أتذكر يوما كنت تعانق دمعة الفكر تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري فعاش القلب إخلاصا وصرت تحومك الطير تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Počnemo s imenom Allaha tebareke ve taala, neka salavat i selam poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu porodicu, njegove sahabe, na sunnet koji ga slijede sudnjega dana. Naša 12. tema, ja mislim, govorimo o adabima pristojnog i lijepog odijevanja. O pravilima, je li tako, odijevanja. Musliman, pored svega što vjeruje, mora vjerovati i da mu je Allah dželešanuhu i poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredili da se mora pristojno i po šerijatu da kažemo, je li, kad je pitanje da mu je propisano, da je to šerijatski propisano, tako, da mu je naređeno da Allah dželešanuhu. Znači on to mora da vjeruje i mora, mora to šta? Sprovesti u praksu, tako. Allah što vam kaže, o sinovi Ademovi, lijepo se obucite kada hoćete da molitvu obavite. O sinovi Ademovi, lijepo se obucite, huduzine, tako mi nekoli mjeseče, kada hoćete da molitvu obavite. Idete i pite, ali ne pretjerujte, Allah ne ovdje onoga koji pretjeruje. U drugom ajetu kaže Allah Dželešanu, o sinovi Ademovi, dali smo vam odjeću koja će pokrivati stidna mjesta vaša. A dali smo i raskošna odjela, kaže, ali odjela libasu takva, odjelo čestosti, odjelo bogobojaznosti, to je ono, to je najbolje odjela, jel? Da se čovjek okiti bogobojaznosti, tako. Kaže Allah Dželešanu također, i naučili smo ga, znači da vuda, ali sve naučili smo ga da izrađuje pancire za vas koji će vas štititi u borbi s neprijateljem, pa se onda vi zahvaljujete, zašto niste zahvalni. Isto tako kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, jedite, pijte, oblačite se i dijelite, jel, ono što imate, što vam je dato, nemojte pretjerivati, nemojte se plaho razmetati. U drugim hadisima vidjet ćemo da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme pojasnio šta je to odijelo, šta je to tako lijepo, šta je to pokuđeno, a ona je od onoga što čovjek treba da oblači. Pa kažemo, jel, s te strane mi se trebali podržavati nekih pravila, mi ćemo spomenuti ono što je najbitnije, vjerojatno ćemo mi, jel tako, kad god govorimo bilo kojim stvarima, izostavimo za neke druge, ali eto ga ćemo da se spomeni ono što je najbitnije, koji je šejh spomenuo u knjizi. Kaže, prvo, kad je u pitanju musliman, pita muškarac, treba da izbjegava dvije stvari. To je svila i zlato. Jel tako? Sad je li onaj, jel zlato odjeća? Ha? Nije. Tako, znači, možete smatrati da je, jel, s te strane, međutim, svila i odjeća, to dvoja, tako treba, onaj, što kažemo, ni jedna nit svili, niti jedan gram zlata ne musliman trebao da ima kosme, jel tako? I kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ne oblačite svilu, jer ona koja je obuče na ovome svijetu, neće obući na drugom svijetu. A znamo da je harir je tako, da je svila, bit će odjeća dženetlija. Jedna od odjeće bit će dženetlija. S te strane, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, koje obuče na ovom svijetu, neće obuče na drugom. Znači, prijetnja da može čovjek da bude kažen ako je
ako ju obuče džehennemom, ili da mu bude možda uskraćena od, jel tako, zbog njegovog grijeha, jer neke stvari će biti dženetljama, a možda uskraćene zbog njih, jer dženet postoji deređe, jer oni koji su na višim deređama, a on su na višim deređama. I vjerojatno oni koji su na nižim deređama neće moći da se, pa ako izgleda da je to, iako je u dženetu ima, jel tako, nema, ko što imaju oni koji su poslanici, koji su šehidi, koji su iskreni, tako, imajući oni malo bolje mjesto, jel tako, na sunnjem danu. Običan čovjek, jel tako, ima dosta prilije kod Allaha dželle šanuhu. Međutim, šehid ima bolje mjesto kod Allaha dželle šanuhu. Jel tako? On će možda se zauzima za svoju familiju, za 70 i sva milijuna, to neće drugi dženetlija moći. Znači, nije svima, pa tu, kad ti ne možeš se zauzima za nikoga, hoćemo to kazati da je ta kazna ili nije kazna, ili će ti nešto biti falit od nagrade, nije bitno. U drugom hadisu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, je uzeo zlato i uzeo zlato jednu ruku, kao silu drugu ruku, pa kaže, ovo dvoje strogo zabranjeno muškarcima moga ummeta. A druge prilikom kaže, nositi svilu i zlato zabranjeno muškarcima moga ummeta, a dozvoljeno je njihovim ženama. Dozvoljeno je njihovim ženama. Znači, kada pitaju muškarac, te dvije stvari moraju da se šta. Ima tu i propise kada pitaju zlato i tako dalje i druge stvari. Da li se smije, primjera, ne znam, neki dio, da li smije biti sat zlata. Ne u smislu zlat oko, nego mašina. Znači, primjera, ako je kvalitetna, jeli, da li se to smatra na aktu ili se ne smatra. Da li jedan dio u satu, kazaljke, zato što su, ne znam, ili jedan dio u mobitelu, ili ne znam, tako dalje, u mobitelu imaju tamo, ne znam, nekakva, imaju zlatne čipove, to čovjek drži, da li to smije ili ne smije. I tako, znači, ima tu i propisa koje što vežu za zlato. Da li primjera, u ratu dio oružja smije biti nekakvim dragim kamenom ukrašen ili dio zlata. A sad bi su to imali, ili nema govori o tome, ali eto, kada je pitanje odjećaja, kada je pitanje ono što služi kao ukras, tako, to je nama zabranjeno, a kažem uvijek, ima tu i drugi stvari koji, jeli, o kojima smo možda govoriti, ali nije nam to sada najprijateljno. Kaže, ne nositi odjeću, pantalone, čakšire, to je zabranjeno. Pantalone, čakšire su sad zabranjena, ako prelazi članak. Misli se, kad čovjek obuče onaj mantilu, grtač, pantalone, čakšir, bilo šta što je tako, ne bi trebalo da bude duži od članaka na nozi, jel tako? I kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, sve što je od odjeće, jel tako, prelazi preko članaka, godjeće u vatri. Kaže, kad je isbal, to je sjeli, puštanje kraka da se vuče pozadi, jeli, odnosi se na izar, košulju ili turban, na bilo koje dovide. Znači, ona biti samo odjeća, može biti da je košulja, samo ako može noge. Kupi tako. Onaj, znači, može turban, da stavimo turban, jel tako, pa da se on vuče po zemlji. Pantalone mogu biti kratke, ali u stvari šta? Košulja duga, pa si ona vuče. Jel' tako? Onaj, pa ko to čini iz oholosti, jel' tako, na sudnjem danu se na neće njega ni pogledati. Znači, Allah što neće tako pogledati na sudnjeme danu. Ova diskuju mu tefakuni kaže, Allah neće ni pogledati onoga ko iz oholosti pusti da se za njim vuče haljina. A i naša onaj odjeća nama toliko i ne čini, možda pantalone su zbog ovoga, zbog onoga, pokušali su ljuda nađu tu i nešto da se izvuku, te hladno, te ovako, te onako. Međutim, kao pitanju, Arapi, njihova nošnja, njihove one haljne, jel tako, i njihovi, oni, ne znam ko nas ima primjera, onaj, džuba ona ili šta, znam, tako oni šijevski, ona to znaju, oni pusti, pa to se baš vuče ko za mladu. Tako, vuče se, i onda to tačno iz oholosti, znači da budeš ti nekakav frajer. I to su vole Arapi da rade i vole danas da. Znači, to što dođe, vidiš u njemu zapinje, kad ide, znači, u žene je
Ne, žena ide normalno, ha? A on, on njemu sve zapinje za njegove nanule. Jedno da hoće da se spotakne. I bilo je tako prije, jel tako, znamo priču, za vrijeme Omer ibn Hatama, da je došao jedan iz Šama, i kako je bilo u Kjabi, ha? Jedan išao za njim, stao mu na pošto se vuklo za njim, on je njemu stao za, pa mu ono zateglo malo. On se okrenuo i puknuo šamarca. Znači, ovdje dio vas pominje da je to bilo što to vrijeme, ili tako? I njega ovaj stuži Omer, dovede ga Omeru, kaže, isti udar ovoga jesam, kaže, proberi, jel, da te ja vratim, jel da te ovaj vrati. Kaže, ovaj, ako me Omer zizni, nije me niđe. A da se ponizim, da me ovaj šmoklo nekakav zizni, neću ni to. Mogu da razmisli do sutra? Kaže, može. I on toku noći pobjegni. Pobjegni od Rimljana, primi kršćanstvo i pobjegni. Tako da je uspio pobjeći. El Muhim, znači, bilo je još prije da su ljudi volja da im se to vuče i voli i danas dan. Pokušali su ljudi da kažu, ne, ako nije iz oholosti, ako nije iz oholosti, onda to nema problema. Ja tako. Ima hadisi koji govori da je iz oholosti. Takav je u gorijem stanju od onoga koji je bez obzira na bilo koje, jel tako, na usloje, ne znam, problemi i tako dalje. Znači onaj kome je ispod članaka gore će vatru. A onaj koji iz oholosti to još radi, onda je to još gorijem stanju. Allah šanu ga neće pogledati, prokletstvo, u vatri i tako dalje. Znači puno je veća kazna za onoga koji to radi u oholosti, osim onoga koji to ne radi iz oholosti. Je li tako? Pa jedan drugi imaju kaznu, a ona iz oholosti ima puno veću kaznu. Treće, muslima treba da voli bijelu odjeću. Trebao bi da voli bijelu odjeću. S tim su smatrali da su i druge boje, šta do? Dozvoljene. Znači nekad da su druge zabranjene. Mi imamo, evo sad kad pogledamo kod nas i dađeš na ulicu, da imamo otprilike ovdje, svi ovi boja, crveni, plavi, žuti, zeleni, niko ne prigovara, tako? Ne prigovara. Međutim, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, nosite bijelo, jer je to najčišća i najljepša boja. I u bijele ćefine umotavajte svoje mrtve. I u bijele ćefine umotavajte svoje mrtve. Prenosi se tako da je Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio srednjeg rasta, pa kaže, jedno se od Berabna Aziba kaže, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio je srednjeg rasta, jedno sam ga prilikom vidio u crvenom ogrtaču. Crvenom ogrtaču, kaže, koji na njemu tako lijepo pristaje, da mi se činilo da nikada nikoga ljepše od njega nisam vidio. Također se prenosi, tako u drugim hadisma, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nosio zelenu haljinu, u drugim hadisma se prenosi da je imao crn turban i tako dalje. Znači imao je različite, nije bitno ili tako koja je boja. Međutim, kažemo, najbolja je bijela. Čovjek kupi sebi košulju, hoće na džumu, hoće na bajram, nek ima, nek nađe sve bijelu košulju. Možda kod nas, da kažem, problematičnije kada pitanju pantalone. Ha? Kod rapa godišnje padne kiša ili dva put. I neka zna ni jedno. Pa je puno lakše, možda nosiš bijelo ha? Cijeli dan ili dva, tri dana, možda se neće nikako isprljati. Kod nas, ako ideš pješci, kroz Osijek i odadiš do stupa, nećeš ni 100 metara prijeći, a već će to biti na tebi sve crno je tako. Međutim, kažemo, čovjek ako hoće da krene na bajram, na džumu i tako dalje, trebao da bira bijelu, lijepu košulju i je li ono što ga, onaj, ne znam, koliko u mogućnosti. Kaže, ne nositi zlatni prsten. Zato gdje smo spomenuli, iako zgori odjeća, ali kažemo pitanje prsten, zato što ljudi nose kao, obično kao ukras. Ne nositi zlati prsten, zato što je Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme osvili zlato, rekao, već smo spomenuli hadis, ali tako, ovo dvoje je strogo zabranjeno muškarcima iz moga umeta, dozvoljeno njihovim, a dozvoljeno njihovim ženama. Jedne prilike, jedan čovjek imao prsten na ruci, pa je Allah poslanik sam uzeo njegov prsten pa ga bacio, ne tako. Pa kaže, neki od vas uzmeju žeravicu džehennemsku i stavljaju je na svoju ruku. Znači, općenito ti to rekao. Šta je ljudi? Nosi džehennemske žeravice po svojim rukama.
Kada je Allah poslanik sam se otišao, kažu čovjeku, uzmi naj prstina, tako Allah poslanik otišao, pa ti to mi sad prodaj. Kaže, ja da uzmim ono što je Allah poslanik sam se nabacio, nikada to moja ruka neće dodirnuti. Iako je mogu, tako, možeš ti da posjedeš, imaš kilo zlata, ovo na nakon što nije bitno, a ne smije čovjek da ga nosi. Ne smije čovjek da ga nosi, da ga koristi, jel tako? S druge strane, dozvoljeno je musliman da ima i da nosi srebrni prsti. Da nosi, iako je ulema, imao mi govor oko prstenja, da li je dozvoljeno, nije dozvoljeno, kako je tako, i tako dalje. Da li je poslanik sam se nosio radi potrebe prsten ili radi drugih stvari, ali eto kao dozvoljeno nositi srebrni prsten. Ugravirati njemu svoje ime, kaže njime pečatiti svoje pisma, svoje dokumente, svoje knjige, čekove i tako dalje. Međutim, to je nekada mi bilo tako, ovo šejh je 60. godina pisao ovu knjigu, nije znao da se može, nije se tad moglo napraviti za 5 maraka pečat. A tako danas za 5, koliko je 5 maraka? 5-6 maraka, odiš, kažeš, ne mi samo napiš moje ime, BD, privatno, ovu, onu, ovakvu, ne iznosi mešina. Znači, to je toliko odiš, kažeš, znači za 5 maraka, onda ti napravi, možeš i ti uzeti krompir. Kompira, iz mislu pravil kompira, pečati, a tako, pa hutin. Znači, može se to danas napraviti, ne mora to biti više pečat. Ne mora biti više pečat, onaj, prsten, na prsten se ugravira nešto. Allaho poslanik sam sve imao srebrni prsten na kojem je bilo napisano, Muhammed Resul Allah, Muhammed Resul, je tako, utri, Muhammed Resul Allah. I tim je on pečatio svoja pisma, je tako, svoja pisma. Kad je nosio ga, kako se prenosi od Enesa, kad je pokaže, prstom kaže, poslanik sam se nosio na ovome svoj prsten, znači na malom prstu lijeve ruke nosio je prsten. Kad je ono dozvoljeno, sad da li da musliman to nosi, kao je u pitanju prsten kao ukras, otvara se vrata, onda da i da, nosi lančić kao ukras. Tako iako kažu da je to nositi lančić i ne znam, menđuhu i šta još ima, da je to o ženstvenosti. I većina oleme zabranije da se nosi lančić. Da se nosi lančić, bilo tako svakako zlatnije, ali nikakav lančić muškarac ne bi trebao da nosi. Kad pitanje prstenje, kaže imamo, je li dozvoljeno je, ali kad su pitanje lančići i menđuhe, to je s osnovim ženama i čovjek ne treba se miješati s te strane i zabranjeno da se nosi. Sljedeće što je, spomenuti je ne omotavati haljinu oko sebe i ne zatvarati je tako da se ostavi, da se ne ostavi otvori za ruke. Kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, neka niko od vas ne hoda u jednoj papući ili neka obje skine ili neka obuje. S druge strane, kao pitanje, znači, da se čovjek uzme haljinu, ona mi nemam takve odjeći, da uzmiješ neki isto oko šećaša pa da se sav omotaš i da nemaš ruku, jel tako? To je Allah poslanik zabranio, a nastavlja dalje tako, isto kaže, nemoj da neko nosa, da voda obuče jednu papuću, ostavi drugu. Ili neka, ako ima obje, ako nema, neka skine, neka hoda bos. Kako to izgleda, jel da čovjek sam, da se omotaje, da nema ruku, mi to kod nas, pa nije ni prisutno, ali rijetko ćemo vidjeti da čovjek hoda bašaršijom na jednoj cipeli. Tako, osim da mu neko mahne ispod džamije, pa on nema. Snaći se, vjerovatno, da to obuče, uzmiš jednu papuću i odišno. Međutim, kod rapa, jel tako, oni se zamotavaju te haljne i oni onaj, znaju samo ja ću papućama i nositi jednu i tako dalje, nešto se ne znam nija kako, jel, u čega su to radili, ali što najbolje zna, ali da kažemo, jel, i to je onaj, zabrajeno. Kad spominje papuća, ljudi kažu, misli se bukvalno na papuću. Misli se na obuću. Zato nije pao kiša, pada, brat obuku i kapu i jaknu, i onda papuća još ugra. Sad je to pa kaže, poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ili obuci, ili skini. Kaže, ja sam obukao papuće. A to papuće spominje hadis, ali, jel misli se na obuću, ili misli, nije mi voda papućama, ono, bol sam tako, naravno gleda šta je ono. I to je zaista bilo tako, jel mi, brat ide ispred nas i to čini. Kada je obuci i kaže, ja držim hadisa. Ne sliš se ti miskin hadisa, nego, jeli, onaj.
Kaže, zabranjeno muslimanu oblačiti žensku odjeću. Jer tako, s druge strane, zabranjeno muslimanke da nosi mušku obuću. Jer kaže, poslanik sam svem, Allah je prokleo. Allah je prokleo. A da zaslužio čovjek Allahovo proklijestvo, znači treba da bude velik prekršaj. Jel tako? Allah je prokleo muškarca koji oponaša žene i ženu koja oponaša muškarca. U drugom hadisu kaže, Allah prokleo muškarca koji oblači žensku odjeću i ženu koja oblači mušku odjeću. I kaže, prokleo muškarca koji oponašaju žene i žene koji oponašaju muškarce. S jedne strane kažu da je lančić ili pitan međa da je to ženska odjeća, s jedne strane to je li ona izabranjuju. Ja ne znam da li danas danas žene više kod nas oponašaju muškarce nego što muškarci oponašaju žene. Jel tako? Mada ovo je iz tije strane, jer smo ljudi zavežu kosu u rep. Ja to muška ona frizura i muški imidž, muška nošnja, izgled i tako dalje. Ne treba da bude. Ja tako. A čovjek da se ukrasi, možda ja ne znam kako se ukrašava svoje ženi. Možda hoće da stavi među pa da se ukrašava ženi, ne znam. Pa smiješno. A ljudi pitaju. Znači, ljudi pitaju, zove i kaže, mogu li ja staviti, pa ne znam, ali eto, ljudi pokušavaju da dočaraju, napravi nekakav ambijent u svojoj kući, pa pitaju svašta. Kada musliman oblači odjeću, obuću, jel tako, počinje sa desnom stranom. Znači, ako oblačiš cipelu, počinješ s desnom nogom, a kada se izuvaš, počinješ sa lijevom nogom. Ne kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada se neko od vas obuva, neka počne sa desnom nogom, a kada se izuje, neka počne sa lijevom. Znači kako bi desna bila prva koja se obuje, zadnja koja se, jel tako, sa izuje, jel tako? Isto tako kada je pitanje oblačenje odjeće, jel tako, vodite računa se počne sa desnom stranom. Ne kaže Ajša radijallahu ta'ala anha, Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem je u svemu volio početi sa desnom stranom, pa kada je obuvanje, češljanje i čišćenje. Uvijek je volio da to bude šta? S desne strane. S desne strane i ono što sam za desnim. Ja. Kad musliman kupi novo odijelo ili dobije novo odijelo, turban ili jel tako, cipele ili bilo što od odjeće, dužan se zahvaliti Allahu dželešanu na tome, jel tako? Allaho naš, tebi pripada svaka hvala, jer ti si me njome obukao, ti si mi podario, tako? Molim te za dobro u njoj, dobro onome od čega je izrađena, utičen se od zla u njoj i zla od onoga čega je izrađena. Jel tako? Jer Allah poslanica se uči ovu dobu. U drugoj dobi kaže, hvala Allahu koji me obskrbio ovom odjećom, tako ovom obućom, a ja nimam snage ni moći za to, jel tako? A s druge strane, kad neko vidi nekoga da je obukao novu odjeću, treba da mu šta? Prouči dovu. Kažemo mi to, jel čestitka? Čestitka u islamu sadrži, dolazi u obliku dove, pa kaže, upotrebi je, poderi je, Allah ti je nadomjestio novu. I Ludbun Hadis kaže, ili bi džadidu neš hamidan od šahida, obuci novo, živi dostojanstveno i umri kao šehid. Na svakoj blagodat čovjek treba se zahvali, jel tako, mi smo gore prošli put, ako čovjek ima auto, da uzmimo mi sad kap, obično čarape, piše tamo, ne znam, 90% koton, 10% onaj polijester i šta ja znam, međutim, koton je došao iz Pakistana, polijester došao iz Francuske, napravljeno u Kini, došlo brodom preko, ne znam, nija, dole, kroz Suezki kanal, istovareno tamo, prodao ga onaj, koliko treba da...
Ha? Idem da kupiš iza pola marke čarape. Allahu akbar. Skoliko je država, skoliko je kontinenta i šta je sve trebalo, koliko je ruku prošlo obične čarape. Jel tako da dođu tvoje ruke i ti kupiš za pola marke i možda ima jeftinije, tako ima tri za marku. I na zaista čovjek nema, zaista u dovi koja je sadržana, u zahvalu koja je sadržana, čovjek nije imao snage, ni možda on sam dođe do tih čarapa. Jel tako? Pogledajte koliko je Allah nam dao čovjeku u izmet. A, ko zna koliko ruku i koliko nogu i koliko je to hiljada kilometara prešlo da dođe do tebe. Jer na tako Allah šanu kao pitanje zahvala na blagodat Allah šanu ono što je suprotno zahval naziva kako ku? Kufrom. Allah šanu nezahvalnost naziva kufrom. Znači koristi taj arapski izraz. To je, jel tako, kufrom? Ona nezahvalna, znači vjerstvo u blagodatima, da kažemo bukvalno. Šta je sve Allah šanu dao čovjeku? Da mu služi, a počinio ljudima i sunce i mjesec i zvijezde i željezo i meleke i tako i tako dalje i onda da čovjek ne bude zahvalan Allahu dželle šanu zaista treba čovjek bude toliko oho i da smatra da je on to stekao svojim znanjem, svojim školom, svojim umijećem zaista to velik prekršaj, velik bezobrazluk, velika stvar i nije čudo što Allahu dželle šanu naziva to kufr. Kada pita mi žena, mi smo prilike sve ono rekli što je dozvoljeno muškarcu, zabranjeno ženi, što je zabranjeno ženi, dozvoljeno muškarcu, tako dalje. Žena muslimanka bi trebala nositi haljinu ispod članaka, tako toliko da se ne vidi noge kada šta, onaj, kada se kreći. Jer neka žena jeli, ide, jedna se, ne znam, haljina zbog kretanja, haljina se uzdigne i tako dalje, pa se mogu otkriti onaj, otkusi noge, je tako, jer tako žena treba da je duža haljina. A sa glave spustiti, je tako, leo da joj prekriva vrat i grudi. Ako ide preko glave, onda će prekriti, odmah automatski će pokriti i lice. Tako bi trebalo se razumjeti. Kakva je bilo Ajše kosa? Kosa, kakva je bila kosa? Prenosili su hadisima. Kako je izgledala Ajša, kako je oblik njezin? Ne prenosi. No, kako je drugi ashabik bila, kako je frizura bila? Koliko znamo, ne znamo ništa. Ako je Allah naredio da žene pokriju lice, da li to znači? On kaže, ne, Allah što nas naredio da pokriju, da stavi maram. Tako dođe, tako? To automatski znači da ashabike su bile sve otkrivene do te naredbi. Bile su otkrivene, hodale u frizurama, hodale žene poslanika u frizurama. Jel što naredio onda da se one pokriju. I kad ne da se pokriju, one su stavile marame. Dobro, znači prije toga ni hodale bez marami. Sve su hodale. To mora tako značiti. Ili su one hodale malo, ne znam, na u maramama. I onda što naredio da pokriju lice. Nema treći. Ne može biti treći. Kažu, ne, Allah je samo naredio ashabikama, ženama poslanika da one pokriju lice, nije drugim ženama. Iz kojih stojete razumije. Izola, pa gdje se isključuje druge žene? Već svojim ženama, svojim čerama, oni sa jednom, mini. I ženama vjernika, tako, da spusti vela sam da se pokriju. Eto, opet imamo razvijenje, kaže, onaj, kad pitanju lice žene je li, nije li, tako dalje. Onaj, Allah što nam najbolje zna. Kada se naredi da se žene pokriju, žene, sada se stradile slavnike, pocijepale dio svojih haljina da bi se šta pokrile. Pokrila koja je bila komšinice pa čula da je prešla svoju kući, pocijepala dio haljina da pređe svoju kući. Jedna su izlazile tako kao da su gavranovi. Na njihovim šta? Znači bile skroz crne. Znači ne bi trebala da nosi izazovnu odjeću. Kažu, žena izađe izazovno obučena. Čekaj, žena izlazi izazovno obučena ili izazovno skinuta?
A? Izazvano skinu, obično kažu izazvano obučena. Ako uzmemo da se rodi, kakva se rodi, pa se posle oblače, ona će biti izazvano obučena. Uvijek se koristi obučene, ali otkrivene. Tako utlazi, tako, obučene, otkrivene. Znači, jedan dio gdje je on pokrio, drugi tom svojom nekakvom haljinkom koji koristi, u stvari one, jel tako, jedan dio otkriju, pa da one ispanu kao pokrivene, a otkrivene. Međutim, kažemo, kad su u pitanju oni koji hoće da idu do maksima, onda imaju da vide i znaju kako su žene Allahov poslanika sam izgledale. Ja tako, kako izgleda dosta žene vjernice i vrata su otvorene onome koji hoće da to pretvori u praksu, a nema problema ni sa sobom, ni sa svojim vjerom, ni sa zakonima, ni sa područjem koje živi, ha? Takvi bi trebali da shvate da je to tako običaj da se toga drže, da nije ni malo, ni desno, ni lijevo. Allah je što najbolje zna. Volim Allah da bude dokaz za nas, ali to će nas sutra kad sretnimo sa Allahom je što, a djeca i metak neće biti od koristi. Zakon Allah.